U okviru sastanka kopredsjedavajućih uspjeli smo da ažuriramo naše pozicije o tekućim pitanjima naše saradnje, kao i da naznačimo dalje tačke rasta naše saradnje. Ima više oblasti od zajedničkog interesa, a to su saradnja u oblastima energetike, obrazovanja, poljoprivrede, nauke i kulture. Želim da kažem prije svega da jesmo razgovarali o razvoju ekonomskih i trgovinskih odnosa. Cijenimo da imamo dovoljno prostora da na tragu politike predsjednika Dodika i predsjednika Putina damo snažne politike razvoja trgovinskih i ekonomskih odnosa između Srpske federacije i Ruske federacije. Da li to u najboljem svjetlu razumije Federacija Bosne i Hercegovine, vidjet ćemo, ali cijenim da je dobra prilika da ponovimo neke činjenice, a to je da je prije svega 260 miliona kubnih metara gasa u 2024. godini Ruska federacija isporučila Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno Bosni i Hercegovine. Da je u prvih 3 mjeseca ove godine isporučeno oko 85 miliona kubnih metara gasa. Da kažem da je to najpovoljniji komercijalni ugovor, zahvaljujući predsjedniku Dodiku i predsjedniku Putinu. Da se nikada Ruska federacija nije petljala na unutrašnja pitanja u samoj Bosni i Hercegovini, kao garant Dejtonskog sporazuma, afirmisala Dejtonski sporazum, dogovor 2 entiteta i 3 konstitutivna naroda. Sjetimo se šta su radili drugi i na koji način su obhodili kad su pitanje unutrašnja pitanja u samoj Bosni i Hercegovini. Ovim današnjim sastankom pokazujemo da institucije viših nivoa vlasti, nivoa Bosne i Hercegovine, ali onog dijela koji čine predstavnici Republike Srpske, vode računa o tome da se i naše lokalne zajednice zastupe, da budu prisutne, da budu promovisane na adekvatan način i upravo sam zbog toga zahvalan i dugujem zahvalnost ministru Košarcu na tome što je jednu ovako visoku delegaciju doveo našu gradsku upravu. Također velika zahvalnost i mislim da možda i najznačajniji zaključak ovog današnjeg sastanka jeste mogućnost organizacije regionalnog predstavljanja u okviru međuvladinih, odnosno zajedničke komisije Bosne i Hercegovine i Ruske federacije u oblasti trgovine i nadam se da ćemo u okviru toga kao grad Istočno Sarajeva posredstvom Saveza opština i gradova biti zastupljeni i da će gospodin Šalajev kao predsjedavajući sa ruske strane i gospodin Košarac kao predsjedavajući sa strane Bosne i Hercegovine zaista se zauzeti da budemo prisutni i da na adekvatan način promovišemo kako grad Istočno Sarajevo, tako i Republiku Srpsku, a konačni cilj jeste prisustvo što većeg broja ruskih kompanija u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini.